Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Zbog radova na rekonstrukciji pruge oko godinu dana neće saobraćati vozovi od Beograda do Novog Sada, izjavila je danas potpredsednica vlade i ministarka građevine Zorana Mihajlović. Ona je novinarima rekla da Srbija realizuje projekat modernizacije pruge Beograd-Budimpešta kroz Srbiju i dodala da se radi na dve deonice od Beograda do Stare Pazove i od Stare Pazove do Novog Sada. Rekla je da drugu deonicu realizuju Rusi, da se do sada izvodi prva faza, to jest gradnja vijadukta i tunela Čortanovci i da je već završeno 40% radova i položeno novih 11 km pruge. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić pozvao je članice Evropske unije da ubede vlasti u Prištini da ukinu takse na robu iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine kako bi se mogao obnoviti dijalog. Ivica Dačić je u Bukureštu na neformalnom sastanku šefova diplomatije Evropske unije i država kandidata podsjetio da su takse od 100% na snazi duže od 2 mjeseca. Tom odlukom prištinskih vlasti ukazao je Dačić krše se odredbe sporazuma CEFTA i onemogućavaju dalji razgovori. Usvajanje statuta o Trepči, koje su za sutra najavile privremene vlasti u Prištini, još je jedna štetna mera, ocenio je potpredsjednik Srpske liste Igor Simić i dodao da bi taj statut u praksi značio totalnu blokadu Trepče Sever, u kojoj je zaposleno više od 3000 Srba sa Kosova i Metohije. Opština Stara Pazova i Odeljenje za društvene delatnosti raspisali su javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu jednokratne novčane pomoći mladim talentima u oblasti obrazovanja. Pravo na dodelu pomoći imaju studenti osnovnih akademskih studija, studija drugog i trećeg stepena, koji u prethodnim godinama studija imaju prosječnu ocenu najmanje 9,00, prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine i da su u školskoj 2018-2019. Godini upisani kao redovni studenti. O uslovima se može informisati na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova, gde se može i preuzeti kompletna konkursna dokumentacija. Rok za podnošenje prijava traje do 22. marta. Vikend pred nama biće u znaku pozorišta. Izvođenjem komedije Đavo u bračnom raju u režiji Anjičke Balaš sutra će amatersko pozorište VHV iz Stare Pazove proslaviti 116. rođendan. Podsjećamo, za početak pozorišnog stvaralaštva uzima se 2. februar 1903. godine, kada je odigrana prva predstava na slovačkom jeziku, a bila je to komedija Tašta u kuću, Mir iz kuće, i od tada se predstave igraju neprestano sve do danas. A u nedelju sa početkom u 20 časova biće premijerno izvedena monodrama Lenka Dunđerski Kobni čas o tragičnoj ljubavi između ćerke imućnog veleposednika i jednog od naših najvećih pesnika Laze Kostića. Komad je rađen po motivima Lenkinog posljednjeg dnevnika i stanovnika Laze Kostića, a režiju potpisuje i lik Lenke Dunđerski tumači mlada umetnica iz Stare Pazove Teodora Kušić. Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo, najbolji je sportista opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Najbolja ekipa je ženska selekcija odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, a izabrani su i najbolji pionir, kadet, junior, kao i sportski radnik, sportista sa invaliditetom i trener. Posebna priznanja uručena su sportskim radnicima za doprinos razvoju sporta, kao i specijalna nagrada za ostvarene rezultate na međunarodnom planu i za masovnost u sportu. I ove godine dodeljena je Real Medius nagrada. Bio je to 52. jubilarni izbor najboljih sportista opštine Stara Pazova i Sportskog saveza uz podršku radio televizije Stara Pazova. Manifestacija je održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a dodeli nagrada prethodio je film u trajanju od 10 minuta u kome su sumirani sportski rezultati u prošloj godini. Dodeli nagrada su prisustvovali visoki zvaničnici opštine Stara Pazova, pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, predstavnici Sportskog saveza Srbije i Fudbalskog saveza Srbije, kao i legendarni fudbaler Miloš Šestić. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije, koju je ispratio veliki broj sportista, sportskih radnika, predstavnika lokalne samouprave i novinara, bila je opština Stara Pazova.
Odbojkašice Jedinstva sutra od 19 časova odigraće na svom terenu utakmicu prvog kola play-off Superlige Srbije. Protivnik će im biti ekipa Tenta iz Obrenovca. Odbojkaši Jedinstva gostuju u Beogradu protiv ekipe Crvene zvezde također u okviru prvog kola play-offa Superlige Srbije. A košarkaši Dunava sutra će odigrati utakmicu 19. kola Košarkaške lige Srbije u Pančevu protiv ekipe Tamiša, koja zauzima 6. mesto na tabeli, dok je Dunav trenutno na 12. mestu. Sutra umereno oblačno, uglavnom suvo, vetrovito i toplije uz intenzivno topljenje snega u predjelima do 1500 metara. Vetar umeren i južni, južni i jugoistočni u Košavskom području i na planinama sa udarima olujne jačine. Doći će do naglog otapanja snežnog pokrivača jer će dnevna temperatura dostići 10 i podeok.